Poštovani gledaoci, pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Potpredsjednica vlade i ministarka građevine Zorana Mihajlović izjavila je danas da na sastanku sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem tema nije bila državni udar, već da je bilo reči samo o ozakonjenju objekata i nastavku izgradnje autoputa Kragujevac-Batočina. Ona je rekla da je predsjednik Nikolić potpisao zakon o ozakonjenju bespravnih objekata kao i izmene i dopune zakona o premeru i katastru. Mihajlović je najavila da će od 1. januara početi elektronsko izdavanje građevinskih dozvola i pozvala gradove i opštine da se na vreme pripreme, pošto neće biti pomeranja roka. Rusko-ukrajinski konflikt i ove zime dovodi u pitanje sigurnost snabdevanja gasom. Ukrajina je našla povoljnije isporučioce, a Rusija je zavrnula slavine toj zemlji jer nije platila avans. Iako je gasovodom preko Ukrajine Gazprom nastavio isporuke drugim zemljama, upozorava na mogućnost poremećaja. U slučaju krize, Srbija u skladištu Banatski dvor ima rezervi za najviše 2 mjeseca. Srbija i druge balkanske zemlje su najugroženije jer je ukrajinski gasovod jedini pravac snabdevanja. Iako Gazprom našoj zemlji garantuje redovan dotok, u vladi kažu da prate situaciju. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan upozorio je danas Rusiju da se ne igra vatrom povodom spora oko obaranja ruskog aviona, ali je naveo da ne želi da pokvari odnose sa Moskvom i da želi da se sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom sastane licem u lice. Erdogan je kazao i da Sjedinjene Američke Države imaju dokumentovane dokaze da ruske kompanije i Islamska država prodaju naftu sirijskom režimu, preneo je Reuters. Istovremeno je kao klevete odbacio ruske navode da Islamska država prodaje naftu Turskoj. U posjeti opštini Stara Pazova danas je boravio Miodrag Linta, predsjednik koalicije udruženja izbeglica u Srbiji, zajedno sa mladim fudbalerima fudbalskog kluba Petrova Gora iz Vojnića iz Hrvatske. Oni su danas u pratnji Đorđa Radinovića, predsjednika opštine Stara Pazova, i Velibora Katića, načelnika odeljenja za sport i omladinu, obišli kuću fudbala i stadion fudbalskog kluba Dunav i Starih Banovaca. Svi prisutni su se složili da je ovo početak saradnje i na sportskom i na ostalim poljima i zahvalili se predsjedniku Radinoviću na toploj dobrodošlici. Sutra u Staroj Pazovi zbog elektromontažnih radova od 9 do 12 časova bez struje su trafo stanice, deponija smeća, trafo Rupov Salaš i trafo Nukleus. Također sutra od 9 do 11 časova su bez struje Novi Banovci, trafo stanica Logistički centar. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. U raspolaganju budžetskim sredstvima opština Stara Pazova se ponaša domaćinski uz poštovanje svih propisa, rekao je u razgovoru za Radio televiziju Stara Pazova Radoje Blagojević, predsjednik Skupštine opštine Stara Pazova. Osvrćući se na pitanja opozicije na jučerašnjem skupštinskom zasedanju, koja su se odnosila na troškove reprezentacije, Blagojević je naglasio da se u ovim stavkama nalaze i troškovi održavanja kulturnih i drugih manifestacija, zatim novogodišnji paketići i pokloni socijalno ugroženim građanima. Po njegovim rečima, suština rebalansa finansijskih planova koji su juče usvojeni jesu potrebe koje su se pojavile u radu mesnih zajednica i ustanova. Crveni krst Stara Pazova sutra će organizovati redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi u školi Hero Janko Čmelik od 9 do 13 časova. Akcija dobrovoljnog davanja krvi biće organizovana i u nedjelju 29. novembra, ali u Novoj Pazovi u prostoru osnovne škole od 8 do 13 časova. U izjavi za Radio televiziju Stara Pazova Jasna Petrović-Živković, stručni saradnik u Crvenom krstu Stara Pazova, apelovala je na dobrovoljne davaoce da se odazovu ovim akcijama. U okviru obeležavanja 100-godišnjice od rođenja Branka Ćopića u biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi održan je program posvećen ovom pisu koji je pripremio Branko Rakočević, nekadašnji profesor i dugogodišnji direktor Staropazovačke gimnazije. Učesnici programa bili su i hor osnovne škole Boško Palkovljević Pinki, glumci amateri Marija Hlebijan, Milan Dudić i Radica Števanov, a odlomke je recitovao i Sergej Cavić. Uz mnogobrojne učesnike programa i besedu o pisu uz video BIM i savremenu tehniku posetioci su mogli da poslušaju i vide kako je govorio naš proslavljeni pisac zanimljive dogodovštine, pesme i razmišljanja o životu i detinjstvu.
U galeriji u Novoj Pazovi sinoć je otvorena izložba radova mladih umetnica iz Beograda Une Knežević i Tijane Mandarić. Nesvakidašnja izložba pod nazivom Self-Regiment donosi slike crteže Une Knežević kroz koje ona preispituje samu sebe i traži odgovor na pitanje ko sam ja, dok Tijana Mandarić polazi od sirove emocije i predstavlja je kroz nakit i skulpture od keramike. Izložbu je otvorila Milica Nikolčić, studentkinja slikarstva. Organizator izložbe je Umetničko udruženje Nova Pazova koje podržava stvaralaštvo mladih i trudi se da ih afirmiše i predstavi javnosti. Ova postavka će biti u galeriji do 15. decembra. Vesti iz sporta. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove plasirale su se u treće kolo Kupa izazivača pošto su u revanšu pobedile kao gosti mađarsku ekipu Fatum Njirečkazi sa 3-1. Podsjetimo, istim rezultatom Staropazovčanke su pobedile i pre dve nedelje na svom parketu. U trećem kolu Kupa izazivača protivnik ekipi Jedinstva će biti predstavnik francuske ekipa Pariza. Prvu utakmicu Jedinstvo će igrati u Parizu 9. decembra, revanš je 16. u Staroj Pazovi. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove u četvrtfinalu Kupa Srbije igraće protiv Tenta iz Obrenovca, a odbojkaši sa ekipom Mladi Radnik iz Požarevca. Odlučeno je danas žrebom u Beogradu. Odbojkašice će prvi meč igrati kao gošće na Ubu, a odbojkaši će biti domaćini. Utakmice će se igrati 22. i 26. decembra. U organizaciji šah kluba Sremac u Vojki će se sutra po četvrti put organizovati open turnir na kome će se okupiti veliki broj šahista iz cele zemlje. Turnir će se igrati 8 kola, švajcarski sistem 15 minuta po igraču. Organizatori su pripremili veliki broj nagrada za najuspešnije. Pokrovitelj turnira je opština Stara Pazova. Turnir će početi u 10 časova, a partije će se igrati u prostorijama osnovne škole Milan Hadžić u Vojki. Sledi vremenska prognoza. Vreme će sutra biti oblačno i hladno sa kišom, susnežicom i snegom. U predelima sa snežnim pokrivačem očekuje se njegovo povećanje, a ponegde i u ostalim predelima formiranje manjeg. Maksimalna temperatura 3 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.